A mi ćemo sada o tradiciji i dalje. Idemo pod grmeč. Evo jedne kosačke pesme. Molim da pozdravite moje goste. Izvolite. Ko si baš očuvaj nogu, sporije ne mogu. Kosa mi je guljanuta, skloni mi se s puta. Kosa mi je guljanuta, skloni mi se s puta. Uperije na oštrije, na uci joj, Žico, si vraga pripasao, ono to balico. Si vraga pripasao, ono to balico. Odavno se za te spremam, ali prilike nemam. Čini mi se evo dana za našeg Megdana. Čini mi se evo dana za našeg Megdana. uperije na oštrije, na uci joj, Žico, kog si vraga pripasao, ono to balico. Kog si vraga pripasao, ono to balico. Ko si baš očuvaj leđa, daleko je međa. Svašta može da te snađe, dok sunce ne zađe. Svašta može da te snađe, dok sunce ne zađe. uperije na oštrije, na uci joj, Žico, kog si vraga pripasao, ono to balico. Kog si vraga pripasao, ono to balico. Hvala lepo na pesmi. Sanja Lakić je moja gošća. Sanja, predstoji jedna lepa manifestacija u Zemunu, čuvanje tradicije iz krajeva pod Grmečom. Baš tako, već 7. godinu za redom u organizaciji Saveza Srba iz regiona i koalicije udruženja izbeglica organizuje se kulturno-sportska manifestacija Krajiški otkos, gde se sećamo naše tradicije, običaja, jezika, dakle čuvamo našu kulturu, ali se podsjećamo i svega onoga što je te ljude dovelo u najveće izbegličko naselje u opštini Zemun, odnosno mestu Busije. Kada će biti ova manifestacija? Naredne subote, ili tako? 18. jun sa početkom u 12 sati. Raznovrstan program Krajiškog Šta će sve biti? otkosa. Dakle, imamo takmičenje u kosidbi, takmičenje upravo u ovim igrama koje smo sada gledali, potom biće raznovrsne izložbe slika, knjiga i svih ostalih rukotvorina našeg naroda, potom obraćanje zvanica, bogosluženje i na posledku zabavni program. Neka priprema i vežbe su ovde u našem prostoru našeg centra, Radio Televizija Srbije u Košetnjaku. Jovana Antić je sa majstorima za stare igre i običaje Krajišnika. Izvoli, Jovana. Glavni akteri 7. Krajiškog otkosa su naravno kosači, a centralni događaj je takmičenje u kosidbi. Dragane, da čujemo nešto o toj tradicionalnoj kosidbi koja je svake godine na repertoaru. Da, to se sada unazad 7 godina održavaju tradicionalne aktivnosti Srba iz regiona i udruženje koalicije u Busijama. Evo i danas smo ovde koji imamo te aktivnosti, to odbačanje kamenja s ramena, vučenja konopca,
otkog kose i trčanje na 100 metara. To su naše i vučenje palice. To su naše neke aktivnosti koje imamo za tradiciju 18. juna. Pomenuli ste te narodne igre. Kakvi su uslovi za učestvovanje u ovim igrama i koliko ekipa očekujete ove godine? Pa, ove godine očekujemo preko 20 ekipa koje će raditi na ovom takmičenju. Evo, danas trenutno imamo ovde tri vrste ekipa. Jedna od ekipa je priprema kosca koji otkriva kosu svoju za pripremu za takmičenje i to je naša srpska tradicija i to je čovek koji je došao baš sa Grmeča, Podgrmeča, sa Međuškog brda, koji priprema kosu za svoje takmičenje. Ali uživo gledamo i nadvlačenje konopca. Da, ovdje se ekipe nalaze u dve ekipe. Jedna ekipa je Grmeč, Podgrmeča i druga ekipa je s leve strane iz Like. Dakle, evo vidite koja je to pobjeda. Znači, čestitamo. Evo. Bravo. Nastavljamo da demonstriramo ove narodne igre i dok mi demonstriramo, nastavite vašu priču. Miodrag Linta je tu. Miodraže, lepa je slika i odavde je ova pripremna slika. Dakle, 18. naredne subote na Busijama tradicionalna manifestacija, ali ovo je prilika da se odradi još neki važan posao. U pravu ste, pored očuvanja naše tradicije, kulture, običaja, Krajišnici, odnosno Srbi koji su protjerani sa svojih vjekovnih ognjišta sa područja Federacije BiH, Hrvatske i Slovenije, 20 godina posle završetka rata nisu ostvarili svoje osnovna ljudska prava. Oteti su im stanovi, oteta zemlja, uzurpirane šume, ne mogu ostvariti zaostale neisplaćene penzije, ne mogu ostvariti deviznu štednju, problemi sa radnim stažom. I zbog toga je naš Savez Srba iz regiona pokrenuo jednu veliku akciju evidentiranja otete i uništene imovine iz Hrvatske, BiH i Slovenije. Cilj te akcije jeste da evidentiramo 50.000 oštećenih porodica, da uradimo jedan izvještaj, da ga prevedemo na engleski jezik i da ga pošaljemo na 100 adresa u međunarodnu zajednicu, u Ujedinjenim nacijama, Savetu Evrope, Evropskom parlamentu, Evropskom savetu i da apelujemo na međunarodne institucije da postaknu i Zagreb, i Sarajevo, i Ljubljanu, da se sedne za jedan sto, da se problemi stave na sto i da se pronađu pravična i trajna rešenja. Znači, ne možemo govoriti ni o trajnom miru, ni pomirenju ako imamo 100.000 oštećenih Srba i drugih oštećenih građana koji ne mogu da ostvare svoje osnovna ljudska prava. Naš obrazac za evidentiranje imovine nalazi se na sajtu Saveza Srba iz regiona. On glasi www.ssr.org.rs. Pozivam Krajišnike, sve druge oštećene građane da se masovno evidentiraju i da ne odustanemo u borbi za svoja prava. Probamo da rešimo ovaj problem. Hvala vam lepo. Dakle, naredne subote u Zemunu u naselju Busije, 18. juna, manifestacija.